Dobar dan, poštovani gledalci. Vreme je za prvo ovo nedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. U Pirotu je trenutno 22 stepena, a u narednih pola sata govorimo o aktuelnim dešavanjima u Pirotu i opštinama okruga. Vidjet ćete ima li razlike između statističkih podataka i realnog stanja što se tiče proseka plata u Pirotu. Govorimo i o donaciji Rusije Srbiji, ali i o drugim aktuelnim temama, između ostalog o novim izdanjima Istorijskog arhiva Pirot i temama iz oblasti obrazovanja. Ovo su vesti dana. Prosek zarade u Pirotu u maju veći od republičkog proseka. I minulog vikenda velika gužva na gradini. U toku radovi u dva pirotska vrtića. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Srbija je na poklon od Ruske federacije dobila 10 modernizovanih oklopno-izviđačkih vozila pešadije BRDM-2. Ova vozila značajno povećavaju manjevarske operativne sposobnosti, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na prikazu u Niškoj kasarni Mija Stanimirović. Vučić kaže da će u narednom periodu iz te zemlje stići i drugo naoružanje koje je Srbije kupila ili je Rusija donirala. Pre svega helikopteri Mi-35 i Mi-17. Prikaz vozila danas su pratile kolege iz televizije Zona Plus. 10 oklopnih izviđačkih vozila BRDM-2MS u kasarni Mija Stanimirović u Nišu. Namenjena za izviđanje u svim uslovima na kopnu i na vodi stigla su u Srbiju kao poklon Ruske federacije. Povećavaju operativne sposobnosti i imaju preventivno dejstvo, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na prikazu ovih vozila. Veliko hvala predsjedniku Putinu, Sergeju Šojgu, hvala vaše ekscelencije gospodine Bocan Harčenko na donaciji. Želim da ponovim, dakle, za one koji ne znaju, to smo dobili na poklon. Potpuno modernizovano vozilo od Ruske federacije, znači nismo mi plaćali modernizaciju, a one davali osnovno vozilo, sve su Rusi platili. Hvala im na tome, to nama drastično povećava naše operativne manevarske sposobnosti kao i vatrenu moć. Ovo oklopno vozilo je poklon, ali imamo planovi i dalje pomoći od strane Rusije za Srbiju i planove razvoja vojno-tehničke saradnje. I Rusija, želim da naglasim još jednom, je spremna ići kao Srbije ima interes za razvoj i ove sfere naših odnosa. Mi u Rusiji razumemo da modernizacija, opremanje, jačenje vojske je neotuđivi deo zaštite suvereniteta svake zemlje, u ovom slučaju Srbije. Na kratak i sažet način u kasarni Mija Stanimirović na prikazu su istaknute razlike između novog modernizovanog vozila i postojećeg automobila BRDM-2 koji je upotrebio u jedinicama Jugoslovenske narodne armije bio od 1967. godine. Suštinske razlike između ovih vozila su ogromne, kaže načelnik Odeljenja za planiranje i razvoj pri komandi kopnene vojske, pukovnik Vladan Milosavljević. Sam sistem upravljanja vatre je nešto potpuno novo, nešto što ne postoji i ne može da se poredi sa modelom koji mi imamo. Na njemu postoje dve nišanske sprave, nišansko-osmatračke sprave zapravo. Jedna je nišansko-osmatračka sprava komandira, a druga je nišansko-osmatračka sprava nišanđi. Kupole je žirostabilisana, što znači da iz ovog vozila može se gađi iz pokreta. Vučić očekuje da iz Rusije u narednom periodu stigne još nešto od donacija, ali i helikopteri koji su naručeni Mi-17 i Mi-35. Za nas je Mi-35 posebna atrakcija, mislim da će za ljude u Srbiji biti izuzetna atrakcija. Ta četiri helikoptera Mi-35 mi ćemo u budućnosti još kupovati, ali ta četiri helikoptera imaju ogromnu vatrenu moć. Da ljudi znaju to, ljudi misle da to staviš nešto na rame pa srušiš. Pa to kad ti neko pusti da staviš nešto na rame, dok te on ne vidi, on tebe mnogo lakše vidi od ozgo
i tuče takvim raketama, takvu vatrenu moć ima zastrašujuću, posebno kada rade u parovima, da tu trava ne raste. Prikazu novih vozila u kasarni Mija Stanimirović su, pored predsjednika Vučića i ruskog ambasadora, prisustvovali i ministar odbrane Aleksandar Vulin i načelnik generalštaba general Milan Mojsilović. Tokom prikaza predstavljeni su i tenkovi, kao i za posedanje položaja norama, samohodnim haubicama, naoružanje i oprema. Vučić se danas u Nišu osvrnuo i na stanje srpske ekonomije. Rekao je da je rast BDP-a od 3,5% ove godine veoma pristojan, odbacujući ocene dela opozicije da je u pitanju nizak rast ekonomije. Kaže da uprkos nekim problemima sve ide dobro. Prosečna zarada za maj u Pirotu je za 2% veća od republičkog proseka. Predsednik Veća Saveza samostalnih sindikata Pirota kaže da su u pitanju statistički podaci, dok je realno stanje drugačije. Sa njim je razgovarao kolega Zoran Panić. Povod za razgovor sa Radoljubom je minimalna cena rada, odnosno najava promjene minimalne cene rada, ali i posljednji prosek plata u Srbiji, odnosno u Pirotu. Nedavno je ministar financija Siniša Mali najavio da bi možda na jesen moglo da dođe do povećanja cene rada. Sindikati smatraju da treba bude 10% povećana, Unije poslodavaca 6%. Znamo da imate vi poseban svoj stav o tome. On glasi kako? Moram da kažem na početku našeg razgovora da je od februara ove godine početo sa utvrđivanjem minimalne cene rada od strane pojedinih ministara, pre svega ministra financija i ministra rada. Naš stav je poznat. Mi smo još 2016. godine tražili da Savez samostalnih sindikata u pregovorima, odnosno kod utvrđivanja minimalne cene rada na socijalno-ekonomskom savetu, polazi od minimalne potrošačke korpe, jer dugogodišnji niski rast cena rada u Srbiji doveo je do pada životnog standarda i materno-socijalnog položaja radnika je izuzetno pogoršan. Zato i ovoga puta smo na sednici Veća Saveza samostalnih sindikata Srbije tražili da se Veće kao najviši organ između dva kongresa opredeli, odnosno utvrdi platformu za dalje razgovore. I ovo što ste vi rekli da sindikati traže 10%, to ne stoji, jer još uvek predsedništvo Saveza samostalnih sindikata Srbije nije odredilo smernice u pregovorima sa partnerima, odnosno vladom i Unijom poslodavaca. Dobro, šta je da kažemo vaš poslednji stav? Naš poslednji stav da minimalna cena rada, odnosno minimalna zarada, treba da pokriva minimalnu potrošačku korpu. Da kažemo da je trenutno cena rada 155 dinara, da je minimalac 27.000, da je korpa 37.000, kako je stići? Mi u Savezu samostalnih sindikata, opet ponavljam, stojimo na tom stanovištu da je vrlo teško preživjeti sa 27.000, ako znamo da i minimalna potrošačka korpa, kao što ste rekli, zadnja za april iznosi 37.453 dinara, po strukturu i sastavu ne odražava realne potrebe zaposlenih. To što poslodavci predlažu da minimalna cena rada, odnosno minimalna zarada, bude povećana za 6%, uvek oni kada se vode pregovori oko minimalne cene rada zahtevaju od vlade neke ustupke. Ja samo da kažem najnovije podatke Agencije za privredne registre, da je privreda Srbije u 2018. ostvarila dobit, odnosno profit, od 500 milijarde dinara. I da je to za 33% bolje nego što je u 2017. Blagodet toga smatram da treba da osete i zaposleni. I još samo reč dve o minimalnoj ceni rada, to je, da kažemo, socijalni dijalog, tri partnera, vlada, Unije poslodavaca i sindikati. Koje bi po vama, da kažemo, bio nekako kompromisno rešenje, znači da budu zadovoljni svi? Da su ispoštovani naši zahtevi, mi smo, samo da ponovim rad vaših gledalaca, tražili da u 2017. 70% od potrošačke korpe iznosi minimalna zarada, 2018. 80%, 2019. 90% i u 2020. bi dostigli minimalnu potrošačku korpu. Sada je naš stav, to smo predočili i na zadnjem Veću Saveza samostalnih sindikata Srbije, da ispod 90% od minimalne potrošačke korpe Savez samostalnih sindikata u pregovorima sa vladom ne bi smeo da ide, a to bi
prevedeno na sadašnju minimalnu potrošačku korpu iznosilo blizu 34.000 dinara. Kad govorimo o platama, imamo podatke koje sam nam vi dali, ja ću da pročitam. Prosek plata za maj, Pirot 56.516 dinara, 2% veća od republičkog proseka, Babušnica 44.410, Dimitrovgrad 42.467, Bela Palanka 42.087, ove opštine su oko 20% manje od proseka, mi smo i dalje, Pirot i dalje u vrhu po platama u Srbiji, to je rezultat čega? To su statistički podaci, ja uvek kažem, realnost je sasvim druga i normalno da ovakav prosek zadnjih godina i zadnjih meseci ove godine diktiraju isplate zarada u Tigar Tiresu. Mi u Savezu samostalnih sindikata Srbije smatramo da zarade i u ostalim preduzećima treba da budu na neki način podignute, jer sa minimalcem, s obzirom da većina zaposlenih prima minimalnu zaradu i da je isplata minimalne zarade postala pravilo, a ne izuzetak, u narednom periodu tražit ćemo strožiju kontrolu od inspekcije rada u smislu obračuna i ispravnosti isplate minimalne zarade. Hoćete reći, ovo je statistika, a drugo je realnost? Upravo tako, jedno je statistika, drugo je realnost. Ja opet ponavljam, na papiru smo bogati, a u tanjiru siromašni. A šta je realnost kad govorimo o odlascima u penziju, odnosno o penalima koje građani koji odluče da odu pre 65 godina, što je jedan od uslova za odlazak u penziju, moraju da plaćaju penale? Šta je sa tim penalima? Mi i dalje ne odustajemo od zahteva da se penali ukinu, znači da radnici, odnosno penzioneri koji napune 65 godine više ne plaćaju penale. To temeljimo na zadnjoj, odnosno odluci Socijalno-ekonomskog saveta od 10. septembra 2018. i naš zahtev je sada usmeren i prema Vladi Republike Srbije, s obzirom da se očekuju izmjene i dopune Zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju u smislu određivanja visine penzije, odnosno povećanja ili takozvana indeksacija penzija, da se i izmeni član 70a tako da glasi da kad penzioner napuni 65 godina više ne plaća penale. I to je jedan od uslova, je li tako? Drugi uslov je staž. Znači, da bi neko otišao u prevremenu penziju, kada je u pitanju muškarac, on mora da ima najmanje 40 godina radnog staža. Ako ode sa 60 godina primjera i 40 godina radnog staža, njemu se penzija dok je živ umanjuje za 20,4%. Drugojače je situacija kada su u pitanju žene. Kod njih je nešto malo, da kažem, slobodnije, odnosno da mogu da idu sada u penziji sa 62 godine i 6 meseci i ukoliko ranije odu, od te starosne granice se umanjuje i dok je faktički penzioner živ. Hvala lepo. Hvala i vama. I minuli vikend obeležile su gužve na svim graničnim prelazima. Gužva je bila i na Gradini. Tokom ovog vikenda ovaj prelaz prešlo je 136.000 putnika i 32.000 vozila. Na graničnom prelazu Gradina trenutno je zadržavanje na ulazu otprilike 20-30 minuta. Na izlazu oko 4 sata upravo smo razgovarali sa nekim putnicima. Za vikend je na ulazu oko 40.000 ljudi ušlo, a oko 8.000 vozila. Na izlazu imamo oko 96.000 ljudi, a na vozila oko 24.000. Preporučujemo da u toku nedelje, na primjer utorak, sreda, su možda neki najbezbolniji dani za put i to je ono što očekujemo i sljedeći vikend isto veliku gužvu. Sada idemo uživo na granični prelaz Gradina. Slika govori više od 1000 reči. Da vidimo kakvo je stanje trenutno, dosta manje gužve u odnosu na prethodni vikend, mada je i dalje povećan broj vozila, kao što možete vidjeti. Ovo je slika na izlazu iz Srbije. Kakvo je stanje na ulazu u zemlju? Potpuno, možemo slobodno da kažemo, potpuno drugačije u odnosu na stanju na izlazu iz zemlju i manji broj je traka koje rade trenutno na ulazu.
u Srbiju. Iz Uprave saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova apeluju na učesnike u saobraćaju da poštuju propise. U saopštenju se navodi da je minulog vikenda u saobraćajnim nezgodama u Srbiji život izgubilo 9 osoba, a 100 je povređeno. Najčešći uzrok nezgoda je neprilagođena brzina i nepropisno preticanje. Apeluju da vozači poštuju propisana ograničenja brzine, na put kreću odmorni i prave pauze. Napominju i značaj korišćenja sigurnosnih pojaseva na prednjim i zadnjim sedištima. Saobraćajna policija do kraja sezone nastavit će akcije pojačane kontrole saobraćaja. Dakle, neophodno je poštovanje saobraćajnih propisa. U Pirotskoj predškolskoj ustanovi radno infrastrukturno leto. Završeno je asfaltiranje dvorišta u vrtićima Bambi i Lane. Vrednost ove investicije, koju osim ostalih finansira lokalna samouprava iz budžeta, je 700.000 dinara. Izvođač radova je firma Drumovi AD. Radove su danas obišli čelnici gradske uprave. Gradonačelnik Vladan Vasić smatra da deca u Pirotu imaju kvalitetne uslove za boravak u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj. Da napomenem da smo vrtić Bambi, koji je u tom trenutku bio novo izgrađen i otvorili 2005. godine, a da se mi iz gradske uprave trudimo da svake godine permanentno ulažemo u sve objekte vrtića, dakle da ih popravljamo, da ih dograđujemo, da ih doterujemo i da oni budu u dobrom stanju za korist naše dece. Pored vrtića Bambi, koji je u 2005. godini bio 300 kvadrata, sada smo dogradili negde oko 100 kvadrata prostora, negde ulaganje oko 3,5 miliona dinara, ali ja gledam i objekat Lane koji je isto u dobrom stanju i stalno se ulaže u objekat Lane kao centralni gradski vrtić. Ne samo asfaltiranje staza, nego i dogradnje arhiva, sređivanje fasade, uređenje unutrašnjih prostorija. Pre neku godinu smo ih priključili na gradsku toplanu, tako da je i grejanje sada mnogo bolje, izbacili smo lož ulje. Pored asfaltiranja dvorišta, gradonačelnik je sa svojim saradnicima obišao i ostale radove u ovim vrtićima. Tom prilikom najavio da će ove godine najveća investicija biti u vrtiću Prvomajski cvet. Dogradnja Prvomajskog cveta, tamo će se dograditi 400 kvadrata prostora namenskog za dečji vrtić, to je dakle kompletno novo objekat Bambi. Možemo da kažemo da ćemo tom dogradnjom dobiti još jedan novi vrtić. To radimo zajedno sa Ministarstvom republičkim, ja se zahvaljujem na velikoj pomoći i nadam se da ćemo na taj način eliminisati liste čekanja. Malo je čudno da nam pada natalitet, želimo da raste, a da imamo liste čekanja, ja mislim da ćemo biti jedan od retkih gradova u Srbiji koji ćemo eliminisati liste čekanja. Ono što će biti problem, i apelujem na neki način na razumevanje na državu, jeste da mi dograđujemo vrtiće, ali ako ne skinemo zabranu zapošljavanja za vaspitačice, ko će se brinuti o toj deci? Radovi u ovom vrtiću počeli su danas, a uporedo sa njima radi se i na uređenju ostalih vrtića. Vrednost radova je preko 18 miliona, učešće našeg grada je 5 miliona i 100. Mogu da kažem da smo u Zmaju završili podove. Vrednost je bila nekih 900.000 dinara. Radimo trenutno stolariju u vrtiću Zmaj, vrednost radova oko 600.000 dinara. Imali smo velike kvadrate smo pokrili sa molerskim radovima, okrečili smo preko 4000 kvadrata, krečili smo vrtić Lane, vrtić Neven i Prvomajski cvet. Inače, ostale su nam još kapije u Prvomajskom cvetu da promenimo, 700.000 dinara, i završavamo ogradu od prošle godine u Prvomajskom cvetu i ogradu u Crvenkapi. Direktorka predškolske ustanove Čika Jova Zmaj Milka Colić istakla je da će radovi u preostalim vrtićima biti završeni do kraja avgusta. U vrtiću Crvenkapa, prema najavama direktorke ove predškolske ustanove, naredne godine biće nadograđeno još 200 metara kvadratnih prostora, a vrtić će dobiti i novu kotlarnicu. Nekoliko pirotskih vrtića je u mreži Eko vrtića, a od pre nekoliko godina u mreži Eko škola je i Pirotska osnovna škola Sveti Sava, koja ima nekoliko izdvojenih odeljenja u okolnim selima. U toku su radovi na rekonstrukciji zgrade ove škole u Izvoru. Vrednost radova je oko 4 miliona dinara. Uređenje zgrade škole realizuje se u okviru serijala S Tamarom u akciji. Prema rečima direktora ove škole Marijana Rančića, pripremne radove vrednosti preko milion dinara finansirala je lokalna samouprava.
Podršku su pružili i sponzori iz Pirota i okoline, dok zaposleni u školi i meštani pružaju pomoć volonterskim radom. Poslovi će biti završeni do kraja ove nedelje. Ovo je inače treća akcija u Pirotu u okviru serijala S Tamarom u akciji. Humanitarnu akciju za prikupljanje sredstava za lečenje 13-godišnjeg Nemanje Cvetkovića iz Pirota na gradskom trgu sutra organizuju pirotski frizeri i članice Facebook grupe Mame Piroćanke. Nemanja boluje od teškog oblika kancera na moždanom stablu i potrebna je pomoć za nastavak lečenja. Trenutno je kod kuće u Pirotu. Završio je hemioterapiju i očekuje ga dalje ispitivanje i lečenje u Turskoj za šta su potrebna dodatna sredstva. U akciji će učestvovati 15-ak ženskih i muških frizera, dok će članice Facebook grupe Mame Piroćanke prodavati slane i slatke proizvode. Biće organizovani i programi za decu. Humanitarna akcija je dakle sutra počinje u 10 i trajeće do 18 sati na gradskom trgu. Vladica Tošić je prvi Piroćanac koji je završio Međunarodnu školu za studije holokausta Jad Vašema u Jerusalimu. Tošić je predstavio projekat Memorijal sećanja na stradanje pirotskih Jevreja. Ovaj memorijal značajan je za očuvanje sećanja na pirotske Jevreje, ali i na srpske i romske žrtve iz Pirota tokom Drugog svetskog rata. Projekat je dobio podršku Jad Vašema i ambasadora Srbije u Izraelu Milutina Stanojevića. Tošić je profesor istorije u Pirotskoj gimnaziji, zamenik je predsjednika Skupštine grada Pirota i ko-predsjednik Evroregiona Nišava. A posle knjige Česi, Poljaci i Slovaci u Pirotu od 1878. do 1918. godine, profesor istorije Davor Lazarević objavio je novu knjigu pod nazivom Ruska emigracija u Pirotu. Knjiga je rezultat decenijskog istraživanja fenomena stranaca u Pirotu i njihovog uticaja na razvoj grada od kraja 19. pa do sredine 20. veka. Lazarević je rekonstruisao oko 50 životnih priča ruskih emigranata koji su deo svog života proveli u Pirotu. Priče prate i brojne fotografije i reprodukcije njihovih umetničkih dela. Recenzenti su Ljubodrag Dimić i Predrag Mavidanović. Lektor je diplomirani filolog Bojana Mitić. Izdavač knjige je Istorijski arhiv u Pirotu. Marija Šerifović nastupila je na Omladinskom stadionu. Koncert je organizovao Dom kulture u okviru Pirotskog kulturnog leta. Evo šta je pre koncerta pobednica pesme Eurovizije 2007. godine rekla medijima. Marija Šerifović pevala je na Omladinskom stadionu pred nekoliko hiljada ljudi. Prvi put je nastupila u Pirotu. Drago mi je što sam u Pirotu, ne znam što smo čekali toliko, sigurno sam će biti dobro, ovde u ovom delu Srbije je uglavnom publika vatrena, ali ja volim da kažem na svakom koncertu koliko su oni kao publika dobri, toliko ću ja biti dobra. Tako da je to jedna veza koja naprosto mora da funkcioniše, jer ja nisam neko ko voli da stoji na bini, otpeva svoje i ide kući. Volim da se razumem. Važi za jedan od najboljih ženskih vokala na Balkanu. Ja sam rođena da budem ja, ja nisam rođena da budem nešto što neko želi da budem. I apsolutno radim samo stvari koje meni odgovaraju i koje negde slušam svoju publiku. Kako slušaju oni mene, tako slušam i ja njih i rekla bih da se razumemo jako dobro. Da li pripremate nešto novo, šta možemo uskoro da očekujemo? Pa nadam se da ću od septembra zvanično da uđem u studio i da krenem da radim album koji će, nadamo se, biti gotov do valjda marta meseca, aprila. Osim svojih pesama, na koncertima peva i pesme svojih kolega, u šta se uverila i publika u Pirotu. Utiske o ovom koncertu nije krila tokom samog nastupa, a podelila ih i sa pratiocima na društvenim mrežama. Folklorni ansambl Doma kulture Pirot od danas je u Plovdivu. Učestvuje na internacionalnom folklornom festivalu u ovom bugarskom gradu. Predstavit će se sa 7 reprezentativnih koreografija koje je pripremio umetnički rukovodilac ansambla Borko Stojanović. Nastup Pirotskog folklornog ansambla značajan je jer je Plovdiv ove godine Evropska prestonica kulture. Sledeće godine Evropska prestonica kulture biće Novi Sad. Sport. U poslednjoj proveri pred početak takmičenja prve lige, Radnički je juče u Vranju poražen od tamošnjeg Dinama sa 1-0.
Prvenstvo prve lige počinje 3. avgusta. Pirotski Radnički gostuje u prvom kolu u Kragujevcu, gde igra sa istoimenom, sa ekipom Radnički 1923. Prvu utakmicu na domaćem terenu fudbaleri Radničkog igraće 10. avgusta. A u trening utakmici Jedinstvo je juče savladalo ekipu Senjaka sa 4:1. Golove za Novomalce postigli su Mančić 2, Pešić i Osmanović. Jedini gol za ekipu Senjaka postigao je Aleksić. Na centralnom trgu u Pirotu juče je održan 3. međunarodni fitness festival Fit Fest Black Cobra 2019. Učestvovalo je 17 instruktora iz zemlje i sveta. Organizovani su programi Zumbe, Brazzville Batwheela i Combat Fitnessa za učesnike svih uzrasta. Najaktivniji učesnici dobili su prigodne poklone. Vremenske prilike nisu uticale na tok festivala, te je zbog kiše posle par sati na trgu festival nastavljen u sportskoj dvorani Kej. Kao centar međunarodnog fitness programa Pirot je juče okupio najbolje instruktore iz Srbije, Bugarske, Rumunije, Mađarske i Grčke. Ima i onih koji su drugi put učesnici fitness programa. Obožavam ovaj festival, učestvujem drugu godinu za redom. Smatram da je ovo dobro iskustvo i da svako treba da učestvuje u programu Zumbe. Pored ovog festivala koji je već zaživeo, Piroćanci su jako prijatni. Oduševljena sam saradnjom sa Goranom. Veoma sam zahvalna organizatorima na ovom pozivu. Prvi put sam ovde kako bih pružila podršku svojim kolegama i zaplesala sa vama uz zumba pokrete. Dolazim sa kolegom iz Grčke. Prvi put sam u Pirotu. Ovde sam kako bih se družila sa vašim sugrađanima i instruktorima uz pokrete zumbe. Kako je koncept humanitarnog karaktera, među učesnicima bilo je i mladih koji su pružili podršku sugrađaninu Nemanji Cvetkoviću u borbi protiv kancera. Tom prilikom trener kickboks kluba Crna Kobra i organizator festivala Goran Krstić dodao je koliko je važno biti u kondiciji. Mi ovaj put imamo preko 15 instruktora, ukupno nas ima 20-ak. Naš cilj je da postaknemo malo pokret optimizma, pokret rekreacije, da se ljudi pokreću, da treniraju, da se bave sportom i rekreacijom, da što manje ima bolesti, što više da ima nasmejanih lica. Učesnicima i instruktorima fitness programa podršku je pružio i pomoćnik gradonačelnika Bojan Ranđelović. Ovaj festival i služi u tu svrhu da promoviše sport, sportske aktivnosti i rekreaciju kao zdrave stilove života. Ovo je pravi način popularizacije sporta i fizičkog vežbanja kroz edukaciju naših građana da shvate koliko je vežbanje značajno za unapređenje i očuvanje zdravlja. Ovo je 3. međunarodni fitness festival koji organizuje kickboks klub Crna Kobra. Već postaje tradicionalan i ovaj fitness festival u Pirotu i iz godine u godinu je sve veći broj instruktora koji se odazovu pozivu trenera iz kickboks kluba Crna Kobra i dođu u Pirot. Toliko za ovo prvo ovonedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.